Sarajevska regionalna razvojna agencija Serda u okviru projekta Sekovija za jugoistočnu Evropu upriličila je radionicu podizanje kapaciteta službenika javnih uprava u razumijevanju i primjeni cloud tehnologije pri njihovom poslovanju s ciljem smanjenja troškova pri opsluživanju građana i ostalih pravnih subjekata. Radionica je namijenjena predstavnicima raznih ministarstava državne, federalne i kantonalne razine te predstavnicima općina i državnih agencija kako bi se povećale vještine i sveukupni kapaciteti osoblja javne uprave u okviru IT usluga. Predavači na radionici su IT stručnjaci iz Grčke i Bosne i Hercegovine. Interes Serde je dakle da se što više promoviše ovaj model na radionicu. Zašto? A da se promoviše ovaj model da bi upravo, kao što sam rekao, znači da bi se moglo više povući investicija i više napraviti veća apsorpcija sredstava iz evropskih fondova. Ovaj projekat je financiran od strane Evropske unije kroz IPA sredstva iz druge komponente. Radi se o programu Jugoistočna Evropa i ovaj projekat je dobijen u sklopu 4. poziva programa Jugoistočna Evropa. Koliko je Serda zaslužna za to što ste dobili taj program? Pa Serda je, znači, kako bi rekao, partner na projektu i ona je zaslužna kao i svi ostali projektni partneri za dobijanje ovog projekta. Ko vam je danas ovdje? Ovdje su danas predstavnici, imamo ovdje, znači, i međunarodni predstavnika, to su, znači, predstavnici iz Grčke, predstavnici iz Makedonije, Slovenije. Ko vam je došao ovdje, ko bi mogao to koristiti? Od domaći su, znači, predstavnici svi institucija, službenika od državnog nivoa do općinskog nivoa. Sudionici radionice iskreno su istaknuli kako se upoznaju s tim segmentom IT usluga, te su rijetki bili voljni za širu javnost pojednostaviti problematiku. Da bi firma, općina ili neko drugi pružio informatičke usluge, mora imati iza toga infrastrukturu. Nekad je to ili skupo, ili komplikovano, ili tehnički zahtjevno za razviti. Pojednostavni princip znači da neko drugi to uradi za vas, pondi vam to. Znači, ako se radi o velikim firmama, o velikim organima, institucijama, oni mogu napraviti svoj privatni oblak i onda to funkcioniše. To se isplati za nekog koji ima više stotina korisnika ili hiljada ili tako dalje. Za sve ostale, tu postoje davaoci usluga. Neke druge već firme, recimo, kao što danas imamo priliku da vidimo, firme koje to nude. I te firme ne moraju biti u Americi i tako dalje, iako danas vi iz Sarajeva isto možete to kupiti u Ameriku. Te firme postoje u Sarajevu i one vam ponude uslugu i vi umjesto da držite i čuvate svoj server, pazite ga, hladite, gledate greške i tako dalje, vi zakupite uslugu i imate servis koji radi 24 sata. I onda ste vi obavezni samo da date punu uslugu koju će koristiti vaši korisnici. A ne mislite na to da li tamo nešto iza radi, kako se pravi i tako dalje. Serdina radionica radit će i sutra kada će se razmatrati poslovne i personalne cloud tehnologije, te će biti formulirani i finalni zaključci.